Iz ukrajinskog zatočeništva vraćeno je 248 ruskih vojnika. Dana 3. januara, kao rezultat složenog pregovaračkog procesa, 248 ruskih vojnih lica vraćeno je sa teritorije pod kontrolom kijevskog režima, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Ovo je postalo moguće zahvaljujući humanitarnom posredničkom učešću Ujedinjenih Arapskih Emirata, dodalo je Ministarstvo odbrane. Svima oslobođenima je pružena neophodna medicinska i psihološka pomoć, prenosi RIA.ru.